يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed alejhisselam kaže: Allah dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Ar-Rauf. Samilosni, milosrdni, onaj koji je krajnje samilostan, čija se samilost ogleda u opraštanju i pokrivanju grijeha njegovih robova i davanju olakšica u izvršavanju obaveza koje im predstavljaju teškoće.